prije možda nekih godinu dana ili malo više, jedna sestra je bila u nekim problemima, vjerojatno bračne prirode, imala nekoliko pitanja na koja sam ja dao odgovor, a onda od nje došla jedna poruka koja me jako prestrašila, kao nijedna poruka koju sam do tada dobio. Naime, ona je prvo kazala, otkrila sam se. Iako od malena nosila hidžab. Pa kad je kazala da se otkrila, kažem ja njoj vidi. Još ja bila ti stavi maramu na selu. Sad, nemoj izlaziti tako na van. Biće to udarac i za one koji te vide, za tebe posebno, za dosta tu stvari ima koje se mogu stavi na silu maramu, kaže. Ne moraš i to sad srcem, nego na silu. Pa će Allah dat poslije da se to kaže, ona pokušat ću. I onda šalje poruku u kojoj stoji i kaže ne može. I to šta ne može? Kaže ne mogu maramu staviti na silu. Kaže zašto? I tad je ona kazala, napisala jednu rečenicu koje je stajalo kao da mi je Allah okrenuo srce. Marama im je postala teška. Marama nije teška. Pogotovo ne za neko ko nosi maramu od malena. Kako je moguće da ovo se desi? Izraz koji ona iskoristila u ovoj poruci napisala Allah mi je okrenuo srce je ključni. I jest. To se desi sad, ništa više. Od glavnih razloga postojanosti u vjeri da čovjek sačuva svoje srce jeste osjećaj tvoje potrebe za Allahom, poniznost pred gospodarom svjetova i znanje da nema postojanosti u vjeri osim sa Allahom. Drugi razlog je dova. Jer je poslanik sam sve mnogo dovio, pa i na nama da i ja i ti istu tu dovu stalno iznova učimo. Ja mu kalibel kulubi sebit kalbi ala dinik. A zatim se ne zaustavimo ovdje, nego radimo, činimo djela, požurujemo sa dobrim djelima u nadi da će nam Allah ta djela prihvatiti i da će i to učvrstiti naše srce. Dalje ulazimo u vjeru u potpunosti. Ne prihvatamo samo jedan dio vjere, a drugi odbacujemo, nego se pokoravamo u potpunosti i prihvatamo sve ono što je došlo od objave. Kako u Kur'anu, tako i u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A zatim poseban razlog je taj da vodimo brigu o Kur'anu. Da posvetimo i damo Kur'anu svoje vrijeme. A ne da Kur'anom popunjavamo nekad vrijeme kad nemamo šta, pa ne. Nego da Kur'anu daš poseban termin. Kao što si dao termin ove večeras da dođeš ovdje, tako isto daš i Kur'anu poseban termin. Ujutru, navečer, na podne, kad ti odgovara. Ali svakom nekad odgovara. A? Da li to bilo 10, 15, samo ustraju u tome. Nemoj večeras 3 džuza i onda 3 herte ništa. Ne. Večeras 3 strance, sutra 3, tako svaku noć može. Puno je to bolje za srce nego da jednom puno, a onda više ništa. Ali ta potreba, odnosno taj briga za Kur'anom učvrstit će ljudsko srce i učinit će ga postojanjem u vjeri. I na koncu valja se potruditi, saslušati nešto o biografijama Allaha i poslanika, onome kroz što su oni prošli. Zatim naravno naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a onda poslije vidiš ashabe, šta su oni tu trpili, tabini kroz šta su sve prošli i sve te stvari bi trebale da nas učine, odnosno naše srce sačuvaju i da nam da prodeveramo ovaj dunjaluk i da na kraju dođemo, šta? Sa onom dovom, jel, koju Ibrahim a.s. učio, jel? A to je da Allah učini naša srca da budu zdrava, da budu čvrsta i da budu postojana u njegovoj vjeri. Da sutra kad stanemo pred Allah tebareke ve taala da dođemo bi kalbin selim,
sa srcem koje će biti ispravno, koje će biti zdravo i koje će biti čvrsto. Wallahu te bareke ve ta'ala.